Konkursom za podsticajne mere u oblasti poljoprivrede u Beloj Palanci predviđen je niz mera za poljoprivrednike iz ove opštine. Iz budžeta je za ove namene izdvojeno oko 16 miliona dinara. Najviše sredstva je opredeljeno za investiciju u fizičku imovinu poljoprivrednih gazdinstava i to naši poljoprivrednici najradije koriste, znači najviše kupovinom priključnih mašina, pri čemu mi odobravamo sredstvo u iznosu 50% po odbitku PDV-a, naravno uz maksimalni iznos 100.000 dinara po jednom poljoprivrednom gazdinstvu za jednu meru. Od ostalih mera tu je i za osiguranje podova i useva. Ova mera jako malo se koristi i nažalost valjda će u nekom budućem periodu poljoprivrednici shvatiti da je to jedini način da nadoknade svoje neke gubitke prilikom rizika od elementarnih nepogoda. Ovogodišnjim konkursom predviđene su i nove mere. Od ove godine pokušavamo i da finansiramo i preradu. Za tu meru smo opredelili sredstva od 300.000 dinara, gde se ta sredstva odnose na nabavku opreme za preradu voća, povrća i grožđa i za preradu u pčelarstvu. Jedna od novina u ovim konkursom je što podržavamo poljoprivrednike koji se bave uzgojom naše autohtone sorte paprike vrtke. Tu podržavamo sredstvima u iznosu 3.000 dinara po aru, pod uslovom da je to čist usev vrtke. Prošle godine uvedena je i mera podrške kupovini obradivog poljoprivrednog zemljišta u cilju ukrupnjavanja poseda. Za regresiranje troškova za veštačko osemenjavanje krava ove godine izdvojeno je 500.000 dinara. Jedno poljoprivredno gazdinstvo po različitim merama može da ostvari 300.000 dinara maksimalno, osim najvažnija mera koje ću sada reći, podrška mladima u malim poljoprivrednim gazdinstvima, gde naši mladi ljudi starosti do 40 godina mogu da dobiju od opštine Bela Palanka 500.000 dinara da krenu u neku poljoprivrednu proizvodnju da organizuju. Rok za podnošenje prijava za subvencije predviđene ovim konkursom je 30. novembar.